Ministar financija Siniša Mali je izjavio da je podizanje životnog standarda građana osnovni cilj vlade i da će novi investicioni ciklus upravo to omogućiti. Pred nama su sada dva važna puta. Jedan je da održimo teško stečenu finansijsku stabilnost, a drugi da pronađemo nove izvore rasta. Prioriteti su nam pre svega da povećamo plate i penzije, a zatim još više novca za kapitalne investicije. Sve to deo je novog investicionog plana predsjednika Vučića, za koji tvrdim da je vizionarski, rekao je ministar Mali u izjavi za O2 TV. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislav Nedimović je rekao da očekuje da Srbija ove godine ima prinos pšenice od oko 2,7 miliona tona, a da će oko milion tona pšenice ići u izvoz. Nedimović je odgovarajući na poslanička pitanja u Skupštini Srbije rekao da očekuje da prinos pšenice po jednom hektaru bude oko 4,7 do 4,8 tona po hektaru. Vlada Srbije će zajedno sa robnim rezervama naredne nedelje otkupiti određenu količinu pšenice na agrarnoj bazi, rekao je Nedimović, govoreći o ceni pšenice u ovom trenutku u Srbiji, pišu Novosti. Ministar je rekao da očekuje da cena pšenice po kilogramu bude 21 dinar i naveo da je njena trenutna cena na jednom od rekordnih nivoa i iznosi oko 24 dinara po kilogramu na berzi. I to je, kaže, dobra stvar i posljedica brojnih stvari koje su se desile na tržištu u okruženju. Resorni ministar je objasnio da su prilikom setve pšenice prošle godine bile nepovoljne vremenske okolnosti, ali da ipak situacija po pitanju prinosa nije toliko loša koliko, kako kaže, neki pokušavaju da je predstave. Državna sekretarka u Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjana Matić je izjavila da će do septembra za 500 škola biti obezbeđen bežični internet, odnosno da će u narednoj školskoj godini digitalna nastava biti moguća u više od 11.000 učionica za više od 286.000 đaka. Državna sekretarka je podsjetila da je planirano da do 2020. godine mreža bude izgrađena u još 500 školskih objekata, odnosno od 23.000 učionica, prenose Večernje Novosti. Drugog dana gitarijade publika će imati priliku da sluša Gobline, demo bendove, Alena Islamovića, Riblju čorbu, a posljednje treće večeri nastupit će Atomsko sklonište, demo bendovi, Van Gogh, Električni orgazam, da bi na kraju programa negde oko 1.30 bili proglašeni pobednici gitarijade. Pravoslavni vernici obeležavaju jedan od najvećih srpskih praznika, Vidovdan. Vidovdan kao državni praznik obeležava se radno, a uz spomen na Kosovsku bitku koja se odigrala 28. juna 1389. godine, odnosno 15. juna po starom kalendaru na Gazimestanu i predstavlja sećanje na poginule u svim ratovima. U Zaječaru danas umereno oblačno vreme, povremeno sa sunčanim intervalima, najviša dnevna temperatura 30 stepeni.